Dobar dan, poštovani slušalci, i dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. U današnjoj epizodi reći ćemo par reći o Komunističkoj partiji Jugoslavije u Šumadijskom okrugu pred sam drugi svjetski rat. Dakle, pomenut ćemo njihove aktivnosti i najznačajnije članove. U februaru mjesecu 1940. godine na Crnom vrhu kod Jagodine održana je oblasna partijska konferencija koju su prisustvovali delegati iz Kragujevca, Čačka, Kraljeva, Užica, Jagodine, Paraćine i Ćuprije. Pored izbora delegata za petu partijsku zemaljsku konferenciju i drugih pitanja koja su bila na dnevnom redu, na ovoj konferenciji je zaključeno da se formiraju okružni komiteti. Ubrzo posle oblasne partijske konferencije održana je partijska konferencija za Kragujevački okrug na kojoj je izabran okružni komitet. Teritorije na koje radi ovaj komitet bili su Svezovi Kragujevački, Gružanski, Orašački, Oplanački i grad Kragujevac. Sekretar komiteta bio je Milko Todorović Plavi, a članovi Svetozar Toza Dragović, Stanislav Sremčević, Pazar Koliševski, Dušan Petrović Šane, Kaja Nedeljković, Mila Ilić ili... sad je ovdje nejasno. Milorad Jovanović Vranjanac i Olga Jovanović. Nešto kasnije, iste godine, 1940. članovi ovog komiteta postali su Milutin Mile Todorović, Milovan Mika Milosavljević i Sreta Mladenović. Milan Ilić Čiča. Milan Ilić je pre formiranja okružnog komiteta KPJ za okrug Kragujevac živeo u svom selu u Gornjoj Trešnjevici i politički radio u Srezu Orašačku. Milosavljević je od Kragujevačke policije juna 40. godine proteran i iz Kragujevca u rodno mesto selo Kopljare. Pošto mu je policija zabranila dolazak u Kragujevac, od okružnog komiteta je dobio zadatak da sa Milanom Ilićem radi u Orašačkom i Oplenačkom sredstvu. U septembru 1940. godine odlukom partije u Aranđelovci je došao Stanislav Sremčević Crni, koji je u proleće iste godine na pokrajinskoj partijskoj konferenciji KPJ izabran za člana pokrajinskog komiteta KPJ za Srbiju. Njegovim dolaskom u Aranđelovac stvoreni su uslovi za formiranje partijskog rukovodstva, pa je odlukom pokrajinskog komiteta u oktobru ove 1940. godine formirano okružno povjereništvo KPJ za okrug Aranđelovac. Za sekretara ovog partijskog rukovodstva postavljen je Sremčević, a članovi su Milovan Mika Milosavljević i Milan Ilić Čiča. U aprilu 1941. godine u okružno povjerenstvo KPJ za Aranđelovac ušao je Milutin Mile Todorović, profesor iz Kragujevca, a krajem juna iste godine i Dušan Petrović Šani. Što se tiče Stanislava Sremčevića Crnog, on je bio limarski radnik, rođen 1910. godine u selu Kuncati kod Knića. Poslije završene osnovne škole otišao je na izučavanje limarskog zanata. Vojni rok je služio na Bojnom aerodromu u Novom Sadu. Kada je skinuo vojničku uniformu, nekoliko mjeseci je radio na ovom aerodromu kao radnik. Priključio se radničkom pokretu negdje u svojim 20. godinama. 1935. postao je član KPJ u Kraljevu. Radio kao limarski radnik u Vazduhoplovnom tehničkom zavodu. Polovinom 1937. uhapšen je zbog organizovanja štrajka građevinskih radnika i posle odležanog zatvora proteran iz Kraljeva. Kao član KPJ bio je aktivan u sindikalnoj organizaciji metalaca u Kraljevu. Kada je proteran iz Kragujevca, ponovo je uhapšen. Od 1938. je član oblasnog komiteta KPJ, a od prve polovine 40. je član ovog formiranog okružnog komiteta KPJ za Kragujevac. U ovoj godini izabran je za člana pokrajinskog komiteta KPJ za Srbiju, oktobre je sekretar okružnog povjerenstva KPJ za okrug Aranđelovac. Jedan je od organizatora ustanika u Šumadiji. U toku zime 41. na 42. okružni komitet imao više sastanaka i na terenu stalno vršio pripreme za obnavljanje odreda. Zahvaljujući stalnoj aktivnosti okružnog komiteta i posebnom zalaganju Crnog, u rano proleće 42. obnovljen je prvi šumadijski podvod Milan Blagojević, koji je nastavio sa borbom. U septembru 42. po nalogu PKK KPJ za Srbiju,
otišao je na partijski rad u Beograd sa zadatkom da organizuje rad u KPJ-u u okupiranom Beogradu. Poginuo je u sukobu sa agentima specijalne policije 1943. godine na ulici u Beogradu. Što se tiče Milana Ilića Čiče, on je rođen 1886. u selu Gornja Trešnjevica kod Aranđelovca. U porodici njegovog oca bilo je 11 dece. Na siromašnoj Trešnjevičkoj zemlji nije se moglo obezbediti dovoljno hrane, pa je Milan morao da uči neki zanat. Kratko vreme je bio kelner u Aranđelovcu, a potom se opet vraćao u Trešnjevicu da obrađuje zemlju. Kao mladić učestvuje u balkanskim ratovima i kao vojnik srpske vojske zarobljen je od Austrougarskog patra 1915. Bio u zarobljeništvu u Nemačkoj, gde je proveo 3 godine. Tamo je saznao i za oktobarsku revoluciju, dakle i upoznao se sa komunističkom ideologijom. U zarobljeništvu je bio dakle upućen na ljude koji su imali ista shvatanja kao i ona koju je on primio. Član KPJ-u postao je odmah 1919. i od tada do svoje smrti je bio veran vojnik partije. Bio je neumoran u širenju komunističkih ideja. Zbog toga je bio više puta hapšen. Sa grupom komunista 37. izveden je pred sud za zaštitu države u Kragujevcu. Nisu ga mogli usuditi, jer nije hteo ništa da prizna. Posle izlaska iz zatvora nastavio je da radi. Njegovom zaslugom pred rad partijske organizacije u Trešnjevici bila je najbrojnija. U prvoj polovini 1940. godine postao je član OKKPJ u Kragujevac i krajem iste godine član ovo formiranog okružnog partijskog rukovodstva u Aranđelovcu. Na sastanku komiteta 28. juna 1941. u Kopljarima postavljen je za zamenika komandanta prvog šumadijskog opodreda. Posle pogibije Milana Blagojevića postao je komandant ovog odreda i uspešno komandovao partizanskim jedinicama. 22. decembra 1941. u Rudom Čiče je bio u stroju sa proleterima prve proleterske brigade kao komandant 5. šumadijskog bataljona. Na 21. januara 1942. poginuo je u Pijenovcu, Bosna. Što se tiče Milovana Milosavljevića Mike, on je rođen takođe u Kopljarima 1920. Posle osnovne škole otišao je na izučavanje abačijskog zanata i još kao mlad, dakle negde 33. godine, još kao dete, praktično učestvuje u jednom od štrajkova u Aranđelovcu. Posle toga mora da napusti Aranđelovce. Od 37. aktivno radi u Ujedinjenom radničkom sindikatu Jugoslavije u Kragujevcu i u Kuda Braševića. Godinu dana kasnije postao je član mesnog međustrukovnog odbora sindikata u Kragujevcu i blagajnik Kuda Braševića. Od maja 39. član je KPJ-u. Početkom 40. postao je član mesnog komiteta KPJ-u Kragujevac. U jednoj manjoj policijskoj provali u organizaciju KPJ-u iz koje bio je uhapšen. Usled nedostataka dokaza, sud za zaštitu države ga je oslobodio optužbe, ali ga je policija ponovo uhapsila i kaznila sa 30 dana zatvora i proterala u Kopljare. Kratko vreme je bio član oblasnog komiteta, a kada su svi ukinuti i formirani okružni, postao je član okružnog komiteta KPJ-u za Kragujevac u drugoj polovini 40. godine. Učesnik je sastanka partijskog rukovodstva 28. juna 41. u Kupljarima, na kome je preneta direktiva partije da se pristupi formiranju partizanskih odreda za borbu. Septembra 42. pokrajinski komitet KPJ-u za Srbiju postavlja ga za sekretara okružnog komiteta KPJ-u Aranđelovca. Međutim, on predlaže da sekretar bude Dušan Petrović Šane. S ovim predlogom se složio pokrajinski komitet. Polovinom 43. je postao kandidat za člana pokrajinskog komiteta. Septembra iste godine, po nalogu PK, odlazi u Vajevski okrug i prima dužnost sekretara okružnog komiteta KPJ-u Valjevo. Učesnik je među okružnog partijskog savjetovanja na Pupolju u julu 43. i bio je i nosilac spomenice. Treba pomenuti Milutina Todorovića Mileta, profesora rođenog 1901. u selu Rajkovcu kod Topole. Student je bio Filozofskog fakulteta u
Beogradu, kao student aktivan je u komunističkom pokretu, učestvuje na svim demonstracijama, a studije završio u Parizu. Kao profesor radi u Peći, u Prizrenu, u Jagodini, u Skoplju i na drugim mestima. 36. uhapšen je u Skoplju i priveden u Adu Ciganliju, na Adu Ciganliju, dakle gde je bio sud za zaštitu države, ali je oslobođen. Nakon tih, dakle, tog privođenja nastavio je službu u Kragujevcu i gde je nastavio sa komunističkim radom. Prikupljao je priloge za crvenu pomoć, a naročito je bio aktivan u prikupljanju pomoći za bivše španske borce. Odmah posle kapitulacije Jugoslavije, po nalogu KPJ-u, došao je sa porodicom u okolinu Aranđelovca. Kao član okružnog povereništva KPJ-u Aranđelovac, uključio se u pripremu za oružanu borbu. Na sastanku partijskog rukovodstva u Kompjarima 1941. je postavljen za političkog komesara prvog šumadijskog pobreda, ali ubrzo po nalogu glavnog štaba postavljen za komandanta kosmičkog borbe. Milutin je učestvovao u formiranju ovog odreda i rukovodio njegovim akcijama do oktobra mjeseca 1941. U prvoj ofanzivi sa grupom partizana zarobljen je od četnika Draže Mihajlovića i u Brajići Malik Vidin. Njegovu drugaricu Dragu, dakle suprugu koja je takođe bila borac, takođe je stradala u borbama sa četnicima. Toliko za sada, dakle ovo su najistaknuti predstavnici komunističkog pokreta u Šumadiji, i, dakle pre svega u Šumadiji, dakle Aranđelovac, Kragujevac i okolina, koji su bili aktivni u predratnom periodu. Nadam se da vam se epizoda dopala. Pišite u komentarima, vidimo se uskoro. Prijatno.